Epidemija koronavirusa promenila je planove u Knjaževsko-srpskom teatru, koji ove godine obeležava dva jubileja, 185 godina postojanja i 15 godina Joakim Interfesta. Već dva meseca ne izvode se predstave, a novi nastupi glumaca očekuju se na jesen, ukoliko se steknu uslovi. Međutim, revija pozorišnih susreta Joakimovi dani bit će održana i ove godine od 19. do 30. maja u skladu sa aktuelnom situacijom. Predstave se neće izvoditi na sceni, već će biti prikazane na programu televizije Kragujevac. Kako bismo publici prikazali što bogatiji opus predstava, naći će se šest različitih predstava na repertuaru, tri beogradske predstave iz Narodnog pozorišta iz Beograda, predstava Gospođa ministarka, Atelija 212, predstava Kafe i cigarete, Beogradsko dramsko pozorište, Ne igraj na Engleze, zatim Narodno pozorište Sombor, predstava Sumnjivo lice, Narodno pozorište Republike Srpske, predstava Radnička hronika i naša novonastala predstava iz Knjaževsko-srpskog teatra Ženidba i udadba. Na programu televizije Kragujevac emituju se neke od najgledanijih predstava Kragujevačkog pozorišta. Za program povodom obeležavanja Dana grada izabrana je predstava Briši od svoje žene, komedija koja je bila popularna 90. godina prošlog veka, a nedavno je doživjela novo izdanje. Lepo je da kada se pogleda neke davnašnje predstave i podsjetiti se malo tih početaka, vidite kako se to izgledalo. Moj odnos je prema tome uglavnom lep, nostalgičan. A što se tiče publike, pričao sam recimo sa sebi bliskim ljudima koji nisu imali prilike pojedine predstave da pogledaju i jako su zadovoljni, jako im sviđa zapravo ta ideja da RTK emituje predstave. Epidemija je pokvarila planove u pozorištu za decu. Iako je selektovana, uspešna predstava Tihi dečak nije izvedena na festivalu u Sarajevu. Otkazana je i Zlatna iskra na kome je trebalo da bude prikazano 11 predstava. Ipak u Kragujevačkom pozorištu za najmlađe ne odustaju od organizacije 22. međunarodnog festivala. To ne znači da u jednom trenutku u drugom delu godine ili početkom sledeće sezone u pozorištu za decu se neće održati. Sad, da li će biti u svom punom sjaju, onako kako smo navikli prethodnih godina, to ćemo videti i na kraju krajeva sačekat ćemo preporuke našeg ministarstva. Ukoliko ne bude mogao da se održi na način na koji smo navikli, smislit ćemo neki drugi model. Povodom Dana grada na programu televizije Kragujevac, prikazana je predstava Goli kralj, zasnovana na bajkama Hansa Christiana Andersena.